A ver, Serbia, tvoje sunce nose sad na zastavama. Ti živiš u besnom ponosu sinova, tvoje svetlo nebo poneli smo s nama i zore da zrače na putima snova. Još si uz nas, sveta majko, koju muče. Sve su tvoje munje umačeva sevu. Sve u našoj krvi tvoja reka huče. Si vetri u našem osvetničkom gnevu. Mi smo tvoje biće i tvoja sudbina. Udarac tvog srca svemiru. Večna, tvoje udes pisan na čelu tvog sina, na mač njegov reč ti strašna, neizrečna. Mlekom svoje dojke nasi otrovala, u bolu i slavi da budemo prvi, jer su dva blizanca što si na sve dala, mučenik i heroj, kap suze i krvi. Ti si znak u nebu i svetlost u noći, kolevka i groblje u odeći sunca. Ti si gorki zavet stradanja i moći, jedini put koji vodi do vrhunca. Mi smo tvoje trube, pobede i vali, tvog ognjenog mora i sunčanih reka. Mi smo, dobra majko, oni što su dali svakda kaplju krvi za kap tvoga mleka.